Oko 30 km kanalske mreže uređeno je i ispražnjeno zahvaljujući opsežnim radovima na izmuljavanju preko 40.000 kubnih metara mulja i više od 260.000 metara kvadratnih biljne vegetacije u tri katastarske opštine. Ukupna vrednost radova iznosi 40 miliona dinara, a obavljeni su u saradnji Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, grada Kikinde i javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine. Kikinda, Bašaid i Banatska Topola. Što se tiče samih radova, uklonjeno je više od 260.000 metara kvadratnih biljne vegetacije i izmuljeno je preko 40.000 metara kubnih mulja iz kanalske mreže. Deo se razastire, kao što vidite, u okolini kanala, a tamo gde to nije moguće, transportuje se na pogodne lokacije. Pored navedenih radova, urađeno je čišćenje propusta začepljenih biljnom vegetacijom i muljem. Gradonačelnik Nikola Lukač istakao je da saradnja grada Kikinde, Voda Vojvodine i Pokrajinskog sekretarijata uspešno traje već 16 godina, a da je uređenje Starog jezera ili Števančeve bare od izuzetne važnosti za grad. Za moje Kikinđane ovo će značiti još dodatno uređenje Starog jezera i ova predivna oaza u centru Kikinde sigurno da će dobiti neku novu dimenziju. U narednom periodu mi očekujemo još projekata, naravno da kompletna kanalska mreža uz podršku i pokrajine i nadležnog vodoprivrednog preduzeća Vojvodina vode sigurno ćemo nastaviti. Novi projekat će biti, siguran sam, i u narednom periodu. Međutim, mi ćemo se potruditi baš na ovom prostoru, pre svega da čuvamo ovu lepotu koju imamo u centru Kikinde. Ove radove koji budu završeni treba kasnije i održavati, maksimalno ćemo se truditi. A sa druge strane pokušat ćemo da apliciramo i u nekim drugim projektima, odnosno konkursima, projektima da možda, nikad se ne zna, s obzirom da je ovo stari tok reke Galatske, možda ćemo uspeti i prekograničnom saradnjom, projektom da apliciramo zajednički sa Rumunima i da možda do u nekom narednom periodu i ponovo reku Galatsku nekako oživimo. Za izvođenje radova na uređenju kanalske mreže angažovano je vodoprivredno društvo Srednji Banat, koje je nadležno i za teritoriju Kikinde.